لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سبحان الله بيتنا سمع الله سبحانه وتعالى إنك الصلوات والسلام على نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم na častnu porodicu Allahovog poslanika i sve njegove ashabe. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju poniznu pohvalu se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja koje nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti. Pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu blagodati i milost prema nama povrća, da nam podari korisno znanje od koje ćemo se koristiti i svoje život uskladiti po njemu. Putujući do Allahu subhanahu wa ta'ala njegova zadovoljstva. A zatim svejedan vjernik i svejedna vjernica na ovom putu do Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova zadovoljstva mora se okititi prijeko potrebnim osobinama. Mora voditi računa kako o svojoj spoljašnosti, isto tako i o svojoj unutrašnjosti. Mora kako izgradi svoju spoljašnjost po šerijatskim propisima, isto tako i graditi svoju unutrašnjost. Kako je rekao plemeniti ashab Salman al-Farisi radijallahu ta'ala, svaki čovjek ima svoju spoljašnjost i unutrašnjost. Pa onaj koji izgradi, popravi svoju unutrašnjost i Allah će popraviti njegovu spoljašnjost. Dočim onaj koji unečisti svoju unutrašnjost, Allah će unečistiti i pokvariti njegovu spoljašnjost. Posmatrajući kur'anske ajete i hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, pronaći ćemo da je za vjernika unutrašnjost mnogo, mnogo bitnija. Da povede računa o svojoj unutrašnjosti, to je kod njega mnogo, mnogo bitnije. Svakako ne treba zapostaviti svoju spoljašnjost i djela koja čini svojim udovima, ali isto tako treba povesti računa o svojoj unutrašnjosti, pa čak dakle više nego o svojoj spoljašnjosti. Posmatrajući kur'anske ajete i hadisa Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, nalazimo da su mnogi činili ogromna djela sa kojima bi čovjek volio da dođe sutra pred Allaha subhanahu wa ta'ala, međutim, ponestane li dijela unutrašnjosti, dijela srca, u tim djelima ništa nam ta djela neće sutra koristiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa jedno od bitnih ili najbitnijih dijela, ako ne i najbitnije, o koje moramo povesti računa, a tiče se naše unutrašnjosti, jeste jakin, ubjeđenje. Obračunavamo svoju dušu, obračunavamo svoje srce, koliko smo ubjeđeni u Allaha subhanahu wa ta'ala i sve ono što dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ovom vrijednom prijeko potrebnom dijelu srca, el jaqinu ruhu a'malil kulub, allati hiya ruhu a'malil javarih. El jaqinu ruhu a'malil kulub, allati hiya ruhu a'malil javarih. Jaqin je srž dijela srca. Jaqin je srž dijela srca. Ako ne bude čovjek ubijeđen u Allaha, zar će biti iskren prema njemu? Ako ne bude ubijeđen u Allaha, zar će voljeti Allaha? Ako ne bude ubijeđen u Allaha, zar će strahovati od Allaha, nadati se Allaha i mnogo šta drugo? Jekin je srž dijela srca koja su opet srž dijela udova. Kaže mu Kajim Rahimahullah, talo svojom živom djelu mi daću sa kim. Jekin je srž osnova svih dijela srca koja su opet osnova srž dijela udova. Pa dakle, u prijekoj smo potrebi da se pozabavimo svakako ovim, a i ostalim dijelima srca. Jer nam je dobro poznat hadis Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, poduži hadis na čijem kraju kaže, doista u ljudskom tijelu postoji jedan organ. Ukoliko je taj organ zdrav, zdravo je cijelo tijelo, odnosno od cijelog tijela dolaze zdrava, ispravna djela. I ukoliko je taj organ pokvaren, pokvareno će biti i cijelo tijelo, odnosno od cijelog tijela će dolaziti loša djela. A na kraju kaže, zar to nije srce? Zar to nije srce?
Allah subhanahu wa ta'ala kaže da na ahiretu nam neće ništa vrijediti, dođemo li pred Allaha subhanahu wa ta'ala sa nečistim, pokvarenim srcem, ništa. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana čovjeku neće vrijediti imetak niti njegovo potomstvo, vrijedit će mu samo čisto srce s kojim dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala. I brojni drugi šarijatski tekstovi koji govore o ovome, a dakle ponajviše naše srce se čisti, učvršćuje, pročišćava sa ovim osobinama prijeko potrebnim, a jedna od njih, kako kažem, kaj jeste jakin. Allah subhanahu wa ta'ala ovu osobinu jakin spominje na mnogo mjesta u Kur'anu Kerimu. Na oko 20 mjesta spominje se objeđenje jakin na razne načine u Kur'anu Kerimu. Pa odmah na početku Allahove knjige, je li tako Allah subhanahu wa ta'ala spominje ovu osobinu, ubjeđenje, ubjeđenje vjernika. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, alif la'amim, dalikal kitab, la rajbe fi, hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaibi, wa yuqimuna s-salata, wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayk, wa ma unzila min qablik, wa bil akhirati hum yuqinun, wa bil akhirati hum yuqinun. Ta uzvišena, alif lamim, ta uzvišena knjiga od početka do kraja, u nju nemamo baš nimalo sumnje, ono je uputstvo samo bogobojaznima, onima koji budu vjerovali u gajb, u svijet, dakle, koji ne vidimo svojim očima, a o njemu smo obavješteni u Kur'anu, vjerodostojnom sunnetu, koji budu obavljali namaze i od onoga čime ih mi obskrbljujemo, udjeljivali na Allahovom putu, koji budu vjerovali ono što je objavljeno tebi, o Muhammede, jer je to najpreće, jer je to, dakle, presudno, i oni koji budu vjerovali ono što je objavljeno prije tebe i koji budu ahiret ubijeđeni, koji budu ahiret ubijeđeni. A složit ćemo se, vam je budu poznat početak sure Al-Bekare, pogotovo, dakle, ovaj, na početku sure Al-Bekare, Allah subhanahu wa ta'ala govori o ljudima koji postoje na dunjavku, koji žive na dunjavku. Ovo prvih 5 ili 4 ajeta spominje iskrene, istinske vjernike, spominje njihove prijeko potrebne osobine. A kada Allah subhanahu wa ta'ala spominje nešto uz iman, onda se to mora naći kod vjernika. A ne može biti vjernik ne obavlja namaz. Ne može biti vjernik ne vjeruje u gajb. Ne može biti vjernik ne vjeruje u poslanstvo Muhammeda alejhi selam. Ne može biti vjernik koji pod sebe nema ubjeđenja. Zatim u 2. naredna ajta 6. i 7. govori o iskrenim, jasnim, čistim nevjernicima koji neće da vjeruju. Zatim dolazi ogroman broj ajeta o 3. skupini koja Allah najbolje zna i najbrojnija na dunjavuku i najopasnija po muslimane. Zato ih Allah subhanahu wa ta'ala u brojnim ajetima razotkriva. Ali da se vratimo. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala među osobinama vjernika uz iman spominje osobinu ubjeđenja. Tako dakle, da tu osobinu vjernik kod sebe mora da izgradi. Ono što Allah subhanahu wa ta'ala spominje uz iman, to je dakle obavezno. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi brojne ajete, brojne dokaze, brojna znamenja. Zatim, u nama stvorio je ta znamenja, oko nas. Međutim, i pored njihove jasnoće, očiglednosti, ljepote, veličine, pouke iz tih Allahovi subhanahu wa ta'ala ajeta znamenja ne uzimaju osim ubijeđeni. Imate ljudi koji od početka do kraja pročitaju Allahov kitab, Allahov knjigu, međutim ništa se ne koriste. Ne zastanu mi kod jednog ajeta. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ أَمْ عَلَى قُلُوبِنَ أَقْفَالُهَا. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Ne razmišljaju o Kur'anu. Kur'an je objavljen da se o njemu razmišlja, ne da se samo čita. Svakako, za čitanje, za svaki proučen harf imaš nagradu kod Allaha, ili tako? Svaki proučen harf imaš 10 sevapa, jedno dobro djelo koje se vrednuje do 10 sevapa. Međutim, nije to cilj objave Kur'ana. Cilj objave Kur'ana je čitanje s razmišljanjem. Da bi razmišljao, izvlačio pouke i poruke i radio po tome. To ostavi traga na tebe, a ne dakle da pročitaš od početka do kraja. Zato Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi oni koji samo čitaju Kur'an, jer čitaju Allahovu knjigu, ne znaju ništa drugo, to su neznalice, neuke, nema inakog, je li znanja. Pa dakle, pouke iz Allaha subhanahu wa ta'ala ajeta ne uzimaju osim oni koji su ubijeđeni. Allah subhanahu wa ta'ala prejasno kaže u svojoj knjizi, kada spominje svoje znamenje, svoje ajete, dokaze, هَذَا بَسَائِرُ لِنَّسِ. Ovo su jasni, očigledni dokaze, linnas, došlo je ennas. El, u arapskom jeziku je istebrak, za sveobuhvatnost. Ovo su jasni, tako očigledni dokazi, spominje se čak da sajer,
da siret jeste ono što čovjek jasno malo ne vidi svoj očima. To su tako jasni ovi dokazi ova Allah subhanahu wa ta'ala znamenja linnas za sve ljude. Međutim, Allahu da uvo rahmeta li qawmi yuqinun, ali su uputa i milo samo za one koji su ubijeđeni. Ali su uputa i milo samo za one koji su ubijeđeni. Zatim, jakin, ubijeđenje je velika Allahova subhanahu wa ta'ala blagodati. Nema veće blagodati koju posjede vjernik i vjernica, koju mogu posjedovati. Da? Zato dakle, svaki vjernik i vjernica trebaju se potruditi maksimalno da ovu osobinu kod sebe izgrade. Vidješ, imam Ahmed, Nesai, Ibn Mađe, Ibn Hibban, Kuhari, Vedbol Mufad i mnogi drugi, od Eusata, Ibn Ismaila, Ibn Ausata, koji nam prenosi da je Ebu Bekr radijallahu ta'ala godinu dana nakon smrti Allahov poslanika, alihi salatu wasalam, ispeo se na mimber. Pa kaže, sjećam se prvog dana kada se na ovaj mimber ispeo Allahov poslanika, alihi salatu wasalam. Zatim je zaplakao Ebu Bekr. I plakao. Zatim spomenuo riječi koje je tog dana spomenuo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Pa je rekao, na vama je da činite dobra djela. Na vama je da govorite istinu, da činite dobra djela, jer to dvoje se nalazi u džennetu. I dobro se čuvajte laži, jer je laž uz razvrat, a to dvoje se nalazi u džehennemu. Zatim kaže, molite Allaha subhanahu wa ta'ala za zdravlje. Molite Allaha subhanahu wa ta'ala za zdravlje, al-afije. Jer doista jednom čovjeku nije dato ništa bolje od zdravlja nakon jeklina. Doista jednom čovjeku nije dato ništa bolje od zdravlja nakon jeklina. Pa ono što je čovjeku dato najbolje jeste jeklin, jeste ubiđenje. Hafiz al-Iraq je ovaj hadis ocijenio dobrim, Ahmed Šakir vjerodostojnim. Kako je upitan u drugom hadisu, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, šta to Allah subhanahu najviše voli? Pa je rekao, iman la shakka fih. Iman kojeg nema nimalo sumnje, kojeg nema nimalo sumnje. Zbog veličine ove blagodati, jaklina objeđenja, rijetko bi kada Allahov poslanik alihi salatu sam ustajao sa sjela, a da ne bi učio dovu u kojoj se spominje jaklin traž, jaklin objeđenja od Allaha subhanahu wa ta'ala za sebe i svoje ashabe. Pa kaže, bilježi imam termici hakim u svom mustetreku, ibn sunjali u jeo vrlejle, ibn mbaraku zuhdu i brz drugi, od Abdullah ibn Omer, radijallahu ta'ala anhuma, koji kaže, rijetko bi kada, odnosno često, kada god bi Allahov poslanik alejhi salatu sam ustao sa sjela, proučio bi za sebe i za svoje ashabe dovu, nama dobro poznatu, Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bejnena wa bejne ma'asijetika. Gospodaru naš, podar nam strahopoštovanja, bogobojaznosti koja će se ispriječiti između nas i griješenja tebi. وَمِنْ تَعَتِكَ مَا تُبَلِّغُنَا بِهِ جَنَّتَكَ. I podari nam pokornost i ta'ata s kojom ćemo postići tvoje džennete. وَمِنَ الْيَقِينِ مَا تُهَوِّنُ بِهِ عَلَيْنَا مَصَائِبَ الدُّنْيَا. I podari nam jakina, ubjeđenja s kojim će nam svijet dunjaočki musibeti postati lahki. Bilježi Ibn Abi Dunja u svome dijelu jakin, od Ebu Bekra radijallahu ta'ala, da bi on također često, Ebu Bekr najbolji čovjek, pogledajte, Allahov poslanik alejhi salatu sam uči dovu, zatim najbolji njegovi, jer ashabi uče dovu, Ebu Bekr radijallahu ta'ala koji je najbolji nakon vjerovjesnika i poslanika. Dobro vam poznat je tako hadis kod imama Ahmeda u njegovom musnedu, a valorizatori tog hadisa kažu, tog musneda kažu da je hadis vjerodostojan, kada bi se na desni tas vage stavio iman Ebu Bekra, a na lijevi tas vage iman cijelog ummeta Muhammeda alejhi salatu vesselam, prevagnuo bi tas sa imanom Ebu Bekra. Nemojte zaboraviti da je ovdje Omer, da je ovdje Osman, da je ovdje Alija, da je ovdje Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas i mnogi drugi ashabi. Prevagnuo bi tas sa imanom Ebu Bekra. Pa Ebu Bekr radijallahu ta'ala često bi učio u dovi govoreći Allahumma hebli imanan wa yaqinan wa mu'afatan wa niyyan. Gospodaru moj, podari mi iman, podari mi ubjeđenja, podari mi zdravlja, podari mi iskrenog nijeta. Pa mi smo daleko preći da ovu dovu jel, učimo i prethodno spomenutu dovu. Je li jetin ubjeđenja obavezno u cijeloj vjeri? Da, u cijeloj vjeri. Dakle, ne da budemo ubjeđeni u ovo ili ono, dakle, sve ono što je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala, u to trebamo biti ubjeđeni. Kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojoj
vrijednom djelu, Medarđu Salihin, da jekin ulazi i zalazi u sve segmente vjere, u sve se dakle mora biti ubijeđeno. Pa neki od primjera kako da čovjek bude ubijeđen, pa vi onda analogno tome jeli, i na druge stvari prenosite. Kako da budem ubijeđen u šerijatskim naredbama? Allah mi je nešto naredio, što znači da sam ubijeđen u tu naredbu? To znači dakle da tu naredbu prihvatim bez imalo kolebanja. Prošli puta zadnji predavni ovdje moje kod vas je bilo poštivanje šerijatskih tekstova. Pa je spomenuto koliko? 8 pokazatelja poštivanja šerijatskih tekstova. Smijem pitat koji su? Uglavnom, onaj koji tvrdi da je ubijeđen u neku Allahu subhanahu wa ta'ala naredbu, mora tu naredbu prihvatiti bez imalo kolebanja, imalo dvoumljenja. Allah rekao, rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, završeno je za njega. Ne pitati tamo nekoga drugog, ne istraživati koji će možda nešto dozvoliti ili slično. Allah subhanahu wa ta'ala je naredio, kažemo, to je završeno za nas. Zatim, da vjerujemo da je to put do Allahovog zadovoljstva, da se nečim drugim naredbama, nečim drugim zabranama, odazivanju, svemu tome, jeli, može postići put za Allahovog zadovoljstva, ne. Već dakle, ono što je Allah objavio, s time se postiže Allahovog zadovoljstva. Allah dobro zna za čim naše duše haju, Allah je objavio zbog toga knjigu, poslao nam zbog toga poslanika i onaj koji se bude držao, jeli toga, taj će biti na pravom putu, na dunjavku i na pravom putu sutra do dženeta i Allahovog subhanahu zadovoljstva. Ako bude slijedio Allahovog poslanika i sa samom sobom, sa čime on došao. Zatim, treće, da se maksimalno potrudimo da tu naredbu sprovedemo. Maksimalno da damo sve od svojih mogućnosti. Počesto kod nas se pogrešno razumijeva ajet i slični njemu. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Da, malo zapne i kaže Allah nikoga ne preopterećuje preko njegovih mogućnosti. Naprotiv, ovaj ajet ti poručuje da dadneš sve od sebe, a ne da se pravdaš od nas. Allah preutareće čovjeka preko njegovih mogućnosti jeste daj sve od sebe. Daj sve od sebe. Kako ćeš znat koje su tvoje mogućnosti? Odmah na početku, a? Kreniš tim putem i staneš gotove. Pa je dakle, dadneš sve od sebe. Ovaj ajte poziva da maksimalno se potrudiš, onda vidiš dakle, ne možeš, to su tvoje mogućnosti, onda se prepustiš, osloniš iskreno na Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, da prihvatimo sve što je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala, da vjerujemo da je put to put do Allahovog zadovoljstva, da se maksimalno potrudimo s provedbi te naredbe, kako je bila prethodni puta spomenuto, da se radujemo kada dotičnu naredbu sprovedimo, da je provodimo drage volje, drage duše, ne da se ponašamo kao da smo prisiljeni, ne da dolazimo u mesdžid da otklanjamo, ne da klanjamo, već da otklanjamo, da se odužimo slično. Dakle, dolazimo zato što je u tome rahatluk naše duše, zato što je u tome smiraj našeg srca. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Teube govori o munaficima koji shvataju jeli olahko Allahove propise, Allahove naredbe, izigravaju se s njima i smijavaju. I govori o vjernicima kako to oni prihvataju, kako se obhode prema Allahovim propisima i naredbama. وَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا. Kada bude objavljena neka sura, oni munafici kažu kome ova sura povećava iman. Munafici su bili u Medini. U Medini se objavljuju sure koje sadrže u sebi propise, je li tako? Ne govori se toliko o temeljima imana, o tome se govorilo u Mekki prije hidžre. Nakon hidžre u Medini se govori o propisima, govori se o postu, o zekatu, o hadžu, o hidžabu, o guju, o džihadu i drugim jeli stvarima. Govori se o propisima, pa munafici kažu kome ova sura povećava iman. Kome ova sura povećala ima praktikovao, ne praktikovao ili kako god praktikovao, neće mu se, neće mu se. Zašto? Zato što krije nevjerstvo u svome srcu, neće mu se povećati iman. Kako da mu se poveća? Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِمَانَا Zalniko je. وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ Što se tiče vjernika, njima sura povećala iman, oni se raduju. Oni se raduju. Oni se raduju svakoj novoj objavljenoj suri, svakom novom propisu. Tako se obhode vjernici prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, da prihvatim, da vjerujem da je to put Allahovog zadovoljstva, da se maksimalno potrudim u sprovođenju te Allahove naredbe i da to sprovodim, činim drage duše, drage moji. Zatim, kada Allah subhanahu wa ta'ala nešto zabrani, da se također odazovimo toj zabrani, da kažemo Allah je zabranio Allahov poslanika alejhi salatu vesselam
i ne slušam nikoga drugog, ne pokušavam drugog, ne pokušavam nekakvim dosjetkama da dođem do onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. A, da se ne poistovjećujemo sa subotarima koji su bacali u petak mrežu, u nedjelju vatru, tako je govorio mene. Mi ne lovimo subotom ribu, a riba dolazila samo subotom, a njima bio zabranjen, kao što znamo zabranjen nije da rade jer subotom, pa bi bacali petkom mrežu, a nedjeljom vatru kaže ne, mi nismo lovili subotom. Pa kada Allah nešto zabrani, zabrani Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, da ne tražimo puta kako da učinimo ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, da ne priželjkujemo to u svojim grudima, u svojim prsima, jer Allah subhanahu wa ta'ala dobro zna šta govorimo i šta u tajnosti govorimo i šta krijemo u svojim grudima. Kako kaže Hatim el-Asam, kada budeš činio neko djelo, obračunavaj svoju dušu i znaj da te Allah vidi. Kada budeš govorio neke riječi, obračunavaj svoju dušu i znaj da te Allah čuje. A kada ušutiš i kada staneš djelom, dobro znaj da Allah zna tvoju unutrašnjost. Zna zbog čega si ušutio i slično. Jel? Zatim da se kajemo zbog vremena kojeg smo potrošili u činjenju onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. I da vjerujemo da sve što nam je Allah zabranio, da je zabranio radi naše koristi. Da je zabranio radi naše koristi, sve što nam je Allah naredio, sve što nam je Allah zabranio, sve je to učinio radi naše koristi. Nije nam nešto zabranio da mi to ne bi na dunjanku prohabavali, da ne bismo uživali u tome. Ne, Allah nam je to zabranio zato što je u tome šteta za nas, zasigurno. Zabranjeno nam je to, u tome je šteta za nas, jeli pa ko se ustegne, ko se odazove Allahu subhanahu wa ta'ala zabrani, on će ako Bog da biti, jeli, na koristi, u koristi. Zatim u šta trebamo biti ubijeđeni posebno, trebamo biti ubijeđeni u onome o čemu nas je obavijestio Allah subhanahu wa ta'ala, što se desilo ranije, što će se desiti kasnije, što će se desiti pred sudnjim dan, što će se dešavati tokom sudnjeg dana, što će se desiti nakon sudnjeg dana, jeli od dženneta i džehennema. Čovjek dakle mora da bude sve, u sve to ubijeđen. To je dakle nešto što ga, zato Allah subhanahu wa ta'ala na početku ovog, jeli svoje vekare kod ovih osobina vjernika spominje gaj, to je dakle ono što čovjeka pokreće. To je ono što čovjeka dakle tjera da radi dobra djela. Onaj koji vjeruje ubijeđeno, onaj koji vjeruje, koji je ubijeđen ono što je spominjeno, dakle od njegovih očiju, što je dakle drugi nevidljivi svijet. Pa dakle, vjernik čitajući kur'anske ajete, hadise koji govore o tome, mora da sve to prihvati, da kaže, jes, Allah o tome govori, to što je u Allahovoj knjizi, to što je u vjerodostojnom sunnetu, ja vjerujem u to. Zatim vjernik treba da to toliko iščitava, da to toliko proučava, da dođe na stepen kao da to gleda svojim očima. Najniži, najmanji vid ubjeđenja u spomenutu, dakle ono što se desi nakon sudnjeg dana i slično, najniži vid ubjeđenja u to, ako kažemo da smo ubjeđeni u džennet i džehennem, najniži vid ubjeđenja jeste da se nalazimo u stanju kao da to gledamo svojim očima. To je najniži vid ubjeđenja. Jer kad se govori o ubjeđenju, spominju se tri stepena. Najniži stepen jeste ilmul jaqin. Jaqin, ubjeđenje do kojeg dolaziš sa znanjima. Ilmul jaqin, visočiji stepen, jaqin, ubjeđenje do kojeg dolaziš znanjem i pogledom, ono što vidiš. Jer onaj koji kada dođe neko te obavijesti ono čemu desilo se desilo, jer on je kod tebe pouzdana osoba, ti vjeruješ u to. Međutim, kada odeš i još to vidiš svojim očima, tvoje objeđenje se povećava. Da se to desilo tebi još, onda bi tvoje objeđenje bilo rekordno. Dakle, ajmo jakin drugi stepen i hakko jakin treći stepen. Dakle, kada se ti nađeš u tome, onda zasigurno tvoje objeđenje je upotpunjeno. A najniži vid objeđenja jeste, dakle, objeđenje do kojeg dolazimo sa znanjem. Znanjem, sa informacijama koje posjedujemo. A kada čitamo o džennetu i džehennemu, trebali bismo da budemo toliko ubijeđeni da, kao da ih gledamo svojim očima. I Allah subhanahu wa ta'ala u jednoj od kur'anskih sura ispominje ovo, jel? Spominje u jednom kur'anskoj suri na dva mjesta, ajet za ajetom ubijeđenje. Koje su? Takazu. وحكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين كيف تقرأ هذه الآية كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين جهنم
još jednom jasno ćete vidjeti da kako treće summa la tarunda hala da sigurno ćete vidjeti. To nekako igra kod nas vjerovat, to u bosanskom nije se mogu bolje prenosti. Pa. To su kano tala, ne spominje nešto tako. Kella lau ta'lamuna ilma l-yaqin. Kella, nema da. U prijetom najedima spominje se gomilan natjecan, jer žujba za dunjavu. Nećemo prestati sve dok ne dođemo u svoje kabura. Kada Allah, kella, nema da tako. Lau ta'lamuna ilma l-yaqin. Da znate. Da imate kod sebe znanje s kojim ste dostigli jakin ubeđenje. Ovo je rečeno ilmu jakin, najniži vid jakina. Kjela, lau ta'lamuna, da znate, da imate znanje s kojim ste postigli jakin ubeđenje, la ta'lamuna li džahin. Zasigurno biste vidjeli džahin. Džahin. Da imate znanje kod sebe, na osnovu kojih ste stekli ubeđenje, vidjeli biste džahannam svojim očima. Vidjeli biste džahannam svojim očima. Selef je bio takav. Allahov poslanik, predvodnik selefa, Allahov poslanik alejhi selam je bio prvi takav. Zastajao bi kod svakog ajeta koji govori o tesbihu, pa bi činio tesbih Allah. Govori o tahmidu, pa bi zahvaljivao se Allah. Govori o džennetu, pa bi molio Allaha subhanahu wa ta'ala za džennet. Govori o džahennemu, pa bi se utjecao Allahu subhanahu wa ta'ala od džahennema. Zastajao kod svakog ajta. Kao da ga gleda svojim očima. Letarunna džahenn, thumma letarunna hajna liqin. Zatim ćete ga zasigurno vidjeti sa svojim očima. Sve jedan od nas je biti izložen džahennemu, tako kako stoji u suri. Merjem, wa in minkum illa variduha kana ala rabbika hatman naqdiya. I nema ni jednog od vas, wa in minkum, potvrda. Wa in minkum, ama baš nema ni jednog od vas, a da neće biti izložen pred džahennemom. Pred džahennemom, to je to, je li završena odredba presuda tvoga gospodara. Summenu neđil ladine takavu menedaru valimine fiha džetija. Zatim ćemo Bogu bojazni sačuvati džahennema, a ostavit ćemo, je li da u džahennemu kleče oni koji su bili zulumčari, oni koji su bili nevjernici. Dakle, da dođemo na takav stepen, da imamo kod sebe znanje, da proučavamo kur'anske ajete i hadise, da dođemo na taj stepen kao da, dakle, spomenuto u tim kur'anskim ajetima i hadisima, da damo svojim očima, tiče se sudnjega. To znači biti uvidjeli tu. Zatim, ako Bog da sutra kada vidiš džennet, tvoje uvidjenje se povećava, zatim, ako Bog da sutra kada budeš u džennetu, onda tvoje se uvidjenje potpuni. I također, kod musibeta, kad nas pogode musibet i kako ostati uvidjeli vjernik, kako ostati čvrstog imana, ubjeđenja. Kad nas pogodi bilo koji musibet, nemoj da se žalimo na Allahu, nemoj da se snebivamo, nemoj da jadikujemo. Dakle, to što nas je pogodilo od musibeta, to shvatimo ne kao odnos neprijatelja prema neprijatelju, već odnos kao najmilostivijeg prema svome robu. Nemojmo nikad. I čini mi se da vrijedi da se taj hadis ispiše na zidu, da se često vraćamo i posjećamo taj hadis. Da zaboravimo na hadis, parafrazirajući poduge jedne prilike kad je Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam dovedeno roblje i bilo postavljeno u safove, poredano u safove, muškarci, žene, djeca. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam došao sa svojim ashabima da se izrekne presuda šta će biti s njima i čekaju jedni i drugi. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam primijeti ženu kako izlazi iz jednog reda safa, hoda, traži nekoga. Ne interesuje šta će biti s njom. Treba da se izrekne kazna, presuda, šta će biti. Nju ne interesuje. Hoda, traži nekoga. Ne osvrće se na presudu. Traži nekoga. Pronađe tamo u jednom redu safo svoje dijete. Ma. I ne stidi se nikoga. Uzme dijete u naručje i doiga. Pred svima. I pred muškarcima i pred ženama. Nikoga se ne stidi. Ne interesuje šta će biti s njom. Nek se ikoga stidi. Pa Allahov poslanik alejhi selam sam došao tu ženu i ashabi, zadivljeni njenim postupkom. Kaže, šta mislite, da li bi ova žena bacila svoje dijete u vatru? A ustavio je da to učini. Pored nje vatra naložena, ništa je ne sprečava. Da li bi, kaže, kako Allahov poslanik, kad je ne interesuje šta će biti s njom i nikoga se ne stidi, kako da svoje dijete baci u vatru? Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, Allahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi baradiha.
Doista je Allah milostiviji prema svojim robovima od ove žene prema svome djetetu. Pa što god te zadesi od Allaha subhanahu wa ta'ala, ti si vjernik, za tebe je dobro. Za tebe je dobro. Nemoj da se srdiš na Allahu odredbu. I što god te zadesi, to prihvati kao dobro. Je li došlo u hadisu kod imama muslima? Čudan li je primjer vjernika? I tako je samo sa vjernikom. Kada ga pogodi dobro, on je zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah da još više. Kada ga pogodi musibet, on sabora Allahu subhanahu wa ta'ala, strpljiv je na tome, pa mu Allah subhanahu wa ta'ala da izlaz iz te situacije. Ničije stanje nije kao stanje vjernika. Kada te pogodi musibet, prihvati to kao odnos najmilostivije prema svome robu. Zatim, zašto onda mi Allah subhanahu wa ta'ala daje musibete? Allah ti daje musibete, opet rekao, radi tvoje koristi, radi naše koristi. Pa Allah nas iskušava da bi izgradio kod nas strpljenje. Allah subhanahu wa ta'ala za strpljenje posebno nagrađuje. Nije poznata, je li tako nagrada? Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Innama čestica za hasr, za ograničavanje. Samo strpljivi će biti bez računa nagrađeni. Nije poznata nama na dunjavku nagrada za strpljenje. Pa Allah subhanahu wa ta'ala zna kakvi smo, pa se obraća na takav način nama. Na dunjavku čovjeka volica tako nešto što ne zna, nešto što se skriva od njega. Damo je da vidi to, damo je da zna koji, evo vjerujem, ako hoćete da znate, izgradite po sebi strpljenje, pa ste vidjeti šta ćete dobiti za strpljenje. Pa te Allah subhanahu wa ta'ala stavlja na iskušenja da bi povećao iman kod tebe. Da bi povećao, osnažio vjeru i niko nije spremno dočekao iskušenja musibeta, nosio se s njima da nije na kraju iz tih musibeta izašao jače vjeru, tako jačeg imana. I kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam upitan ko se to najviše iskušava, ko doživljava najveća iskušenja, je spomenuo tamo nekoga na kraju vjernika ili je rekao al-anbiya, vjerovjesnici na prvom mjestu, pa najbolji ljudi kod Allaha subhanahu wa ta'ala se najviše iskušavaju. Pa ako te Allah stavlja na iskušenja, onda znaje da si dobar kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako si vjernik, tako i stoga to i prihvati na takav način. Pa Allah subhanahu wa ta'ala želi da ti podigne deređe kod sebe. Možda sa djelima, dobrim djelima koje imaš kod sebe, ne možeš da dostigneš deređe stepene koje Allah želi da, da budeš na tom stepenu. Da ti da. Pa dakle, stavlja te na iskušenje, čistite. I dakle, što god nam se desi, makar to naš razum odbijao, nikako ne mogao pojmiti, desiti se od iskušenja, to shvati da je za tebe dobro. I sira, životopis Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, njegovih ashaba, prepuni su toga. U Kur'anu Kerimu se spominje samo jedno žensko ime, tako? Samo jedno ime se spominje, tako? Se spominje još neka ime. Samo jedno ime žene se spominje. Merljivu, je li tako? Allah subhanahu wa ta'ala ne spominje, ako zato spominje muža, spominje, je li čovjeka po imenu vjerovjesnika, spominje zauđuke, je li tvoja žena. I šarti nama, dakle, da čovjek, vjernik, muž treba dobro da bude ljubomoran na svoju porodicu. A ne govori drugima o svojoj ženi, ne spominje ženo ime pred drugima, ili njene osobine, ili da dozvoljava da je svako mjeri, prati i ostalo. Allah subhanahu wa ta'ala nije nigdje u Kur'anu gdje se spominje muškarac spomenuo po imenu i ženu. Tako da koji vijedni treba da obrati pažnju. Spominje se Merljama, Merljama nije imala muža. A, nisam to htio. Spominju se muškarci, vjerovjesnici i poslanici, ali tako, brojni. Mimo vjerovjesnika i poslanika spominje se jedan čovjek. Zaid ibn Haris. Ne spominje se nikog ime, tako, Zaid ibn Haris. A Zaid ibn Haris je bio ko? Zaid ibn Haris. Posinak Allahovog poslanika. Pa kad se spomenuo u Kur'an? Kad se sreo za ženio se. Nakon toga Allahov poslanika sam se oženio. I tada je ukinuto posinak. A Zaid ibn Haris je volio i kada bi ga neko upitao ko si, govorio bi Zaid ibn Muhammed. Zaid ibn Muhammed. Volio je da se pripisuje Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Zbog šerefa, časti, zbog ugleda, položaja Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa kada mu je uskraćeno ovo, Allah ga je spomenuo u Kur'an Kerimu koji će se učiti do kijameta, do sudnjeg dana. Allah ti nikada neće nešto uskratiti i ti to spremno dočekati kao vjernik, ali ti Allah neće dati nešto mnogo bolje.
pa je uskratio posinovljavanje Zejd ibn Harisu, a dao mu je mnogo bolje da se spominje u Allahovom govoru, da ga Allah spomine prije svega svojim imenom. Poznato vam je da Ubej ibn Ka'b, kada je Allah subhanahu wa ta'ala naredio poslaniku da dođe kod Ubeja, da sjedne pred Ubejom i da prođe sura Ubejine pred Ubejom, da je Ubej plakao. Kaže, zar ne moj gospodar spomenuo mene po imenu? Plakao bi. A Zejd ibn Harisa Allah subhanahu wa ta'ala spominje to pogotovo u svojoj knjizi koja će se učiti do sudnjeg dana. Zato što god nas pogodi od musibeta, znamo da je to dobro za nas. I mnogi drugi jeli primjer. U ovome ili na ovakav način možemo i provjeriti koliko smo ubijeđeni. Pa kada, dakle, prekršimo neku Allahovu subhanahu wa ta'ala naredbu, učinimo nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, onaj koji je ubijeđen vjernik, koji je čvrstog imana, čvrstog ubijeđenja, on se odmah vraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije mu potreba niko. Kada ga šeitan dotakne, navede ga na grije, prisjeti se toga i vraća se Allahu subhanahu wa ta'ala. Dok onaj koji je slabi vjernik, slabog ubijeđenja, ili da hamel nema nikako, mora se s njim družiti i družiti, jer govoriti, ne govoriti, spominjati primjere iz Selefa Saliha, nekakva deljiva kazivanja, deljive priče da bi on ostavio grije. Haman ga moraš i uvjeriti da je to grije. On to i ne prihvata da je grije. Pa dakle moraš mnogo šta s njim činiti, dok onaj koji je uvjeđen odmah se vraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa također u iskušenjima, kada pogode nas iskušenja ne daće, hoćemo li prije tih iskušenja ne daće, imate lijep govor o strpljenju, kada nas pogodi prvi njih ubiti strpljenje, ili ćemo biti od onih koji kažu, kada ih pogodi bilo koji musibet, kažu inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zatim u stanju potrebe dobro možemo provjeriti svoje ubjeđenje. Kada smo potrebili nekog dunjavuka, neke dunjavučke potrebe, nešto nam dakle, treba na dunjavku i znamo to se nalazi kod ovog ili onog brata, hoćemo li svoje srce vezati za njega, samo da bismo došli do tog prezrenog dunjavuka, ili ćemo dakle biti ubijeđeni na ono što je kod Allaha subhanahu wa ta'ala, da nam je to dovoljno i dakle svezati svoje srce za Allaha subhanahu wa ta'ala, ni za koga drugog, došli do tog dunjavka ili ne došli do tog dunjavka. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, šejh al-Islam Ibn Taymiyyah spominje kod govora o šefaatu, ko nam može koristiti? Pa kaže, mogu ti koristiti četiri osobe, znam da sam to prošli puta spomenuo, mogu ti koristiti četiri osobe. Pa pogledaj ima li tih osoba. Može ti koristiti onaj koji apsolutno vlada nečim. Tim što tebi treba, on je apsolutni vlada. I on tako. Nema. Pa tako. Allah je jedini apsolutni vlada. Allah svim vlada. Zatim onaj koji podjednako vlada sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Nema i tako. Zatim onaj koji služi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa da se zauzme za tebe, traži tebi nešto treba, pa moli Allaha subhanahu wa ta'ala. Nema i tako. Sva trojica na dunjavku otpadaju. Na dunjavku samo ti Allah može biti odkoristiti. Sutra na ahiretu da vidimo da dođe neko i da se zauzima za tebe. Kaže, gospodaru, ja se zauzimam za Muhammeda, Ahmeda, Osmana i slično. Da ga uvedeš u džennet, spasi džehennemske vatre. To neće moći učiniti ni najbolji insan, najbolje stvorenje Muhammeda alihi salatu wasalam. Prije nego li mu Allah dozvoli. Niko neće moći doći. Fela tesma illa hamsa. Nećeš taj dan čuti osim šapor, jel? Štihu govori. Nema, niko da digne glavu, da digne glas. Na? Prije toga, prije nego li se pojavi Allah subhanahu wa ta'ala dođu veliki, mnogi će kukat, jadikot, jave ilena, menda atena, ima kadina hanata, teško li se nama, ko nas proživi iz ovih kaburova, govorci. Ali kada dođe Allah subhanahu wa ta'ala, kada se spusti, kada dođu veliki u safovima, poredani budu, nećeš čuti osim, jel, tiho sa šaptavanje. Pa će Allahov poslanik alejhi selam doći, pasti na seždu Allahu subhanahu wa ta'ala i dobiti, i dobiti, i dobiti, sve dok Allah ne kaže, ja Muhammed irfa ra'sak, wa sal tu'ta, wa shfa tushfa. O Muhammed, podigni svoju glavu, traži da će ti se što budeš tražio i zauzimanje, tvoje zauzimanje bit će prihvaćeno. Nakon što svi vjerovjesnici i poslanici odbili budu govorili, je li tako, nefsi, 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 samo da se ja spasim. Moja duša, samo da se ja spasim. A pogledajte, Muhammed alejhi selam sam kaže, nefsi, nefsi, ha? Kaže, ummeti, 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 moj narod, moj narod. Prve riječi koje će izgovoriti. Moj narod, moj narod. Pogledajmo kako se mi, njegov ummet, odhodimo prema njemu, prema njegovom sunnetu, Muhammed alejhi selam. Jel' tako?
Niko nam ne može koristiti, ni na dunjalku, ni na ahiretu, osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato kada budemo u potrebi svoje srce, vežemo za Allaha subhanahu wa ta'ala, oslanjamo se samo na njega, u knjigama Akaida pronaćati da samo postoji jedan tevekul, jedan ispravan tevekul, oslanjati se na Allaha subhanahu wa ta'ala, sve drugo je ništa, je li tako? Zato dakle možemo ispitati svoje ubjeđenje, je li i ovdje. Također u blagostanju, mnogi počesto kada budu u siromaštvu, žive u siromaštvu, nakon toga Allah im ukaže, je li, ukaže im dunjaluk, ukaže svoje blagodati, prospe na njih, oni zaboravaju na Allaha subhanahu wa ta'ala. Dok vijedi bio u blagostanju, bio u siromaštvu, on je zadovoljan na Allaha subhanahu wa ta'ala odredbom. Još nisam spominuo šta je jetim i kako je, iz čega se sastoji jetim, to će na kraju. Putevi i načini postizanja jakina, kako dakle da se postigne, kako da se postigne jakin. Prije svega, čuli smo dove Allahov poslanika alihi salatu sallam i njegovih ashaba. Pa što god nam treba, pogotovo dakle ovo nam je potrebno, jer je to najvažnije djelo u našoj unutrašnjosti, od toga zavisi sva ostala djela ili koja činimo. Što god nam treba, to tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Što god nam treba da ostvarimo kod sebe ili da od sebe odagnamo, to je loše, obraćamo se Allahu subhanahu wa ta'ala sa dovom. Zatim, neophodno je da bi čovjek imao ubjeđenje, da bi imao jakin, mora imati znanje šarijetskog. Dakle, kažu islamski učenjaci jakin, da spomenem sad, jakin se sastoji iz dva dijela. Ne može čovjek biti ubjeđen bez ovoga dvoga. Ne može reći ubjeđen sam to i to, a da nema kod sebe ovoga dvoga. Ispravno šarijetsko znanje. Mora imati ispravno šarijetsko znanje. A ispravno šarijatsko znanje jeste znanje iz kitaba i sunneta. Iz kitaba i sunneta. Ništa drugo. Govor ovog, mišljenje ovog, snoviđenja ovih ili oni, ništa. Dakle, iz kitaba i sunneta. Kako kaže Ibn Kajim Rahimahullah htjela u svom jednom djelu, Kafijetu, Šafijetu, Limitisaru, Firkat i Nađije, kaže, Limitisaru, Firkat i Nađije, kaže, a poznati akalunija, dakle, sadrži preko 5800 stihova i svoj jedan stih završava na harf nun, a zato se zove nunija. Al-ilmu qala Allahu wa qala Rasuluhu, qala sahabatuhum u lil-irfani, mal ilmu nasbuka lil-khilati safahatun bejna Rasuluhu wa bejna qavli fulani. Znanje ono što kaže Allah, qala Allah. Znanje ono što kaže Allah, što kaže Allahov poslanik, što kaže ashabi tumačeći, Allahove riječi i riječi Allahovog poslanika. I to je najbitnije. Danas svi kažu da slijedi kitab i sunnet, jel tako? Koga god pita, šiju, ovog, ono, svi će reći, slijedim kitab i sunnet. Međutim, nije samo to. Kako slijedi kitab i sunnet? Slijedi onako kako su slijedi ashabi. Prve generacije. Oni su svjedočili objavi Kur'ana, oni su svjedočili objavi sunneta, slušali su sunnet, vidjeli su sunnet kod Allahovog poslanika, alejhi selam, zato ih oni najbolje poznaju. Kad nam nešto, dakle, bude nejasno, vratimo se onda riječima, pojašnjenju, komentaru i dijelima ashaba, radijallahu anhum, ejma'in. Znanje ono što kaže Allah, što kaže Allah, znanje što kaže ashabi, tumačeći prethodno, nije znanje, već je ludost da se ostaviš po nekom pitanju riječi Allahov poslanika, a prihvatiš se kaul fulan, a prihvatiš se riječi nekog tamo čovjeka. Nije to pametno. Daleko je to od razboritosti ili suludost. Dakle, mora čovjek da bi bio ubijeđen imati ispravno šerijatsko znanje i zatim to šerijatsko znanje ispravno mora se čvrsto nastaniti u njegovom srcu. Čvrsto nastaniti u njegovom srcu. Kad god bude potrebno da nešto kaže ili da nešto uradi, da to znanje bude prisutno kod njega. Da ne govori osim ono čime Allah zadovolja. Da ne čini osim ono čime Allah subhanahu wa ta'ala zadovolja. Zato dakle, teško je da čovjek bude ubijeđen, a da nema šarijatskog znanja. Kod sebe nema dokaza za ono što govori, za ono što radi, a kamoli dakle nikad da možda nije ni čuo kroz dokaza koji govori o tome. Dakle, da bi čovjek bio ubijeđen, mora imati ispravno šarijatsko znanje i to znanje mora se čvrsto nastaniti u njegovom srcu. Kako kaže Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, definišući jaqin. Kaže, jakin je čvrsto nastanjivanje ispravnog šerijatskog znanja u srcu, nakon čega više nema kolebanja u tom srcu. Nakon čega više nema sumnji, jeli, zvomljenja tog srca. Pa da bi čovjek postigao jakin, mora imati ispravno šerijatsko znanje. Dakle, moramo učiti. Da bi smo bili ubijeđeni, moramo učiti. Kako kažu učenjaci, el-ilm je sta'miluke, voli jakinu uđemiluke. Ilm, znanje koje budeš sticao, tražit će od tebe da radiš po njemu, jer je to cilj znanja, da se radi po njemu. Međutim, nećeš raditi sve dok ne budeš ubijeđen.
وَلْيَقِينُ يُجَمِّلُكَ Jakim će te uljepšati? Jakim će te uljepšati sa djelima? Ono što će te doista natjerati da radiš jeste ubjeđenje. Budeš li dakle stekao istinu šerijsko znanje i to znanje se nastane čvrsto u tvojom srcu, onda ćeš i činiti dobra djela. Jer danas vidimo brojne muslimane koji se busaju, ljusaju u svoja prsa da, i tvrde da vjeruju u dženet i džehennem, pogledaš u njihova djela vode do džehennema, ne vode do dženeta. Nisu ubjeđeni. Ono što govori. Nemaju znanja o tome. Da smo na tom stepenu, kao da gledamo dženet i džehennem, onda ne bi se pri nama moglo naći djela koja vode do džehennema. Ili ne djela koja odbijaju dženeta. Dakle, znanje. Zatim, od stvari koje izgrađuju jakin kod nas doprinose našem ubjeđenju jeste odbacivanje smutnje, nejasnoća, vesvesa, svakakvih razmišljenja koja slabe ubjeđenje. Pa vjernik neće čitati svašta, jer tako složćemo se, svašta ne jede, svašta ne pijemo. Isto tako ne smijemo svašta slušati, ne smijemo svašta gledati, ne smijemo svašta čitati. Pa dakle, čovjek vjernik ako hoće da bude ubjeđen, ne smije svašta čitati. Ne smije se odazivati onima koji pri sebi imaju šubh i nejasnoće. Ne smije se družiti sa onima koji hvale mu vjeru. Vjernik i vjernica sastaju se, druže sa onom dakle gdje je hajr za njih, gdje će izaći nakon tog skupa bolji. A ne dakle da odlazimo na skupove gdje će nam uljepšavati nekakve naše hijabe, pa dakle od nikaba napraviti hijabe, pa od hijaba napraviti nekakve šamije, šareno, pa može malo šminka, pa može trepavica, pa može usne, to može svakako, ali kući za tvoga muža, ni za koga drugog. Ni za koga drugog. A vjernik i vjernica ne smiju se družiti i odlaziti na sjela gdje će njihov iman biti slabiji. Sve slabiji i slabiji. Jer se dakle trebamo družiti tamo gdje se govori o Allahove vjeri, gdje se čita Allahova knjiga, gdje se postičemo na dobro. Moramo se pozivati dobro, jer je tako Allah subhanahu kao čitajmo Allahovu knjigu. Nemamo kada govorimo o svom tome. Čitajmo Allahovu knjigu, Allah subhanahu wa ta'ala pozivanje na dobro, odvraćanje od zla spominje prije imana, spominje prije namaza, spominje prije zekata. A zato moramo zabranjivati loša djela, moramo podsjećati na dobra djela. Tako, kuntum hajra umetil uhriđat li nas te'murune bil marufi wa tenhanna ni munkar wa tu'minune billah. Vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio, tražite da se čine dobra djela, a da se ostavljaju loša djela i vjerujte u Allah, ima nakon pozivanje mi dobro spomenuti. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ Vjernici i vjernice su prijatelji, zaštitnici jedni drugima. Traže da se čine dobra djela, da se ostave loša djela. Obavljaju namaz, izdvajaju zekat do kraja ajeta, pokorni su Allahu, poslaniku ili dalje. A dakle, trebamo popravljati svoje stanje. I ne smijemo nikada onaj koji nas upozorava da se okrenemo od njega, da ne godujemo zato što nas je posavjetio. Danas često možemo čuti kad te neko posavjetuje, ovaj drugi odmah kaže, ti mene ne voliš, ti mene mrziš, ti imaš nešto protiv mene. Želi ti čovjek, hajr, Selefu Salih je govorio, bolji ti je brat onaj koji kad god te sretne posavjetuje te po pitanju tebe, po pitanju tvojega ahireta, bolji ti on od onoga koji kad god ti sretne dadne ti što dinara i dirhema. Jer ovaj ti popravlja dunjalku, onaj ti popravlja ahiret. Sada, kada bi se susrtao jedni s drugima, kada bi se susrtali, govorili bi, brate moj, doista ja ne vidim sve svoje mane pri sebi. Ne vidim sve svoje grijehe. Pa ti ako primitiš kod mene neku manu, pozori me na nju. I takvi trebamo biti i mi. Neće se popraviti, kako je rekao Imam Malik, zaošta ovog umeta osim onako kako se popravila prethodnica. Kako se oni popravili, prve generacije, jer svaki ajet, svaki hadis, svaki savjet, to je bio upućen njima i oni su to prihvatali. Evo, na početku sure Al-Bekare, tako odmah u 6. i 7. ajetu, imamo opasnu poruku u tom ajetu. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ Oni koji neće da vjeruju, svejedno im je da li ti njih opominjao ili ne opominjao, oni neće vjerovati. Kod nevjernika je svejedno da li bili posavjetovani ili ne bili posavjetovani. Oni se ne mijenjaju. Takvi ne smijemo biti mi. Kad nas neko posavjetuje, ne smijemo svejedno okrenuti se i kao da nas niko nije posavjetovao, niko nam nije uputio nič, niko nas nije pozvao dobro. Zato dakle vjernik i vjernica ne smiju izlagati svoja srca sumnjama koje tako lahko ulaze,
ali i tekako teško izlaze iz naših srca. Od stvari koje doprinose jakinu jeste i čvrsta odluka. Da bi čovjek bio ubijeđen, kada nešto sazna, kada čuje iz Allahove knjige, sunneta Allahovog poslanika, ali to prihvati i čvrsto odluči da će biti takav. Onaj koji bude sjedio i razmišljao šta će biti s njim, ako prihvati, ako odbije, ako se prihvati čvrsto vjere, hoće li imati novo društvo, šta će biti s njegovim starim društvom, kako će njegova rodbina prihvatiti, kako će njegova sredina, okolina, okruženje ga prihvatiti, šta će reći roditelji, mogu li ja istrajati na ovom putu, onaj koji bude udjeljivao pare na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, svoj imetak, novac, šta će biti, hoće li Allah to vratiti, neće vratiti, a, hoće li bankrotirati, ko bude sa sobom tako, sve na Allahu, nikad ništa ne bude. Nikad ništa. Zato vjernik kada čuje, odaziva se tamo, čvrsto odlučuje. Kako je rekao Selefu Salih davno, briga o dobrim djelima, briga o tvome stanju. Ako se brine za svoje stanje, postiče takva briga, postiče čovjeka na čvrstu odluku. Gotovo, bio sam do sada ovakav, više neću, čvrsto odlučujem, podlačim 10 crta, čvrsto odlučujem. Briga za činjenjem dobrih djela postiče na čvrstu odluku, a čvrsta odluka doprinosi jakinu, a jakin doprinosi bogatstvu djela. Jel jakinu i uđem ulike, a jakin ćete uljepšati, uljepšate sa jel, dobrim djelima. Pobuda do onoga koji nas staje. Bilo predavanje, udjeljivanje na lomom putu, i njega je to pogodilo i kaže, cijela ukola kaže, dođem kući, sve će podijeliti. I kako vozim kola, približava se kući, kaže, pola da podijelim dobra. Pa došao pred kuću, kaže, pa to i trećinu da dadnem i pati to dobro. Kada je došao kući, žena šerpe, prosjed, posjed, komplet i ostalo, zadržava se samo na njetu. Isto mi je udjelio. Od stvari koje doprinose jakinu, jeste i pojenje strasti, zabranjenih strasti udjela duše, kako kaže Ibn Kajim Rahimahullahu ta'ala, onoliko koliko se vjernici budu suprotstavljali svome nefsu, toliko će ih postići i toliko će ih postići jakina. I, dakle, plodovi koristi jakina, ukoliko posegnemo za ovim putevima, za šarijetskim znanjem, za pojenjem od sumnjivih stvari, nejasnoća, šubuhata, šehrvata, budemo čvrsti, jer donosili čvrste odluke, ako Bog da, onaj ko se bude tako ponašao, koji dostigne ubjeđenje, čvrst ima, bude kod sebe imao jatin, živit će smirenim životom. Znaće samo za svoga gospodara. Ko spozna svoga gospodara, okreće se od svih ljudi. Ko zavoli svoga gospodara, ostavlja sve druge. Je li tako? I on će živjeti u rahatu. Samo će se usmjeravati svojom gospodaru, tražiti samo njegovo zadovoljstvo, pa makar na tom putu se drugi rasrdjeli. Strahovat će samo od svoga gospodara, nadati se samo od svome gospodaru. Što god dođe od njegovog gospodara, on će biti zadovoljan. Neće se srditi. Jel? Pa doista, kako kaže šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala, živjet će dunjavučkim džennetom. Živjet će u džennetu na dunjavku, još na dunjavku, kako je rekao šejhul Islam ibn Tejmije, doista na dunjavku postoji džennet, ko ne uđe u njega, neće uđi u džennet ahiretu. A džennet na dunjavku jeste spoznaja svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, postizanje iskrene ljubavi prema svome gospodaru, iskreno obožavanje samo njega jednog jedinog i slično. Pa znamo dobro da je također govorio šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala, šta mi mogu moji napijeti. Moj džennet je u mojim prsima. On je sa mnom gdje god idu. Pa ako me protjeraju, to je za mene turizam. Ako me protjeraju iz jedne ćelije u kuću, to je za mene turizam. A ako me strpaju u samnicu, u tome je za mene usamljivanje svojim gospodarom. A ako me ubiju, to je za mene šehadet. Pa je također rekao za onu tamnicu u kojoj je preselio. Rekao je kada bi ovu tamnicu ispunio zlatom i dao je onima koji su me strpali u nju, ne bi mu se mogao nikad zahvaliti. Kada bi je ispunio zlatom i dao onima koji su me strpali u nju, ne bi mu se mogao nikada zahvaliti. Zbog onoga što je doživio od osamljivanja sa svojim gospodarom, od izučavanja Allaha subhanahu wa ta'ala knjige, od ostavljanja također znanja za sobom, kao što je poznato u tvojoj tamnici, ostavio je na zidovima ispisano djelo. Tako što smo uzeli sve, ostavio je na zidovima te tamnice ispisano djelo, danas štampano u 3 debela toma. El džavabu sahih imen bedele dinu misir. Ispravan odgovor onima koji su promijenili Allahovu vjeru. Danas štampano u 3 toma.
Kada bi mogao ovu tamnicu ispuniti zlatom, ne bi im se mogao zahvaliti. Pa također, ovo je jedan od plodova jakina ubjeđenja. Pa čovjek što god ga pogodi od musibeta, da to ne vidi drugačije osim kao blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji bude ubjeđen da sve što dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, da je to dobro za njega, što god ga pogodi od musibeta, to će za njega biti blagodat. Ti musibeti će za njega postati blagodati. Kao što je rekao Sufjan ibn Ujejna, čovjek neće biti pronisljivi vjernik sve dok iskušenja ne bude prihvatao kao blagodati. Zatim onaj koji bude ubijeđen, dostigne stepen ubijeđenja na dunjalku, kao što stoji jeli, u petom ajetu sure Dakar, na dunjalku će mu pripasti uputa i uspjeh. Uspjeh će i na dunjalku na ahiretu i na dunjalku u lajke vada hudemne robihin, u lajke humor muflihun. Oni će biti na uputi svoga gospodara i oni će zasigurno uspjeti. Dakle, na uputi na dunjalku i na ahiretu i uspjeti na dunjalku i na ahiretu. Oni koji su ubijeđeni, oni uzimaju pouku iz Allahovi subhanahu wa ta'la ajta, dokaza znamenja kako je prethodilo. Pa jakin također doprinosi i strpljenju. Onaj koji bude ubijeđen, on će dakle biti strpljen. Fasbir inna wa'da Allahi haq, wa la yastahifanna kalladina la yuqinun. Strpi se, doista Allahov obećanje je istina. Nemoj da te pokolebaju oni koji nisu ubijeđeni. Oni koji nisu ubijeđeni, oni se kolebaju. Oni se bolni. Dakle, oni koji su ubijeđeni, oni su strpljeni. Jakin doprinosi zadovoljstvo, kaže Allah subhanahu wa ta'ala suri Tawabun, ma asade min musibetin illa bi idnillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbe. I doista čovjeka ne pogodi nijedan musibet da on nije od Allaha subhanahu wa ta'ala, ako bude vjerovao u Allaha subhanahu wa ta'ala, ko prihati dakle taj musibet, Allah subhanahu wa ta'ala će uputiti njegovo srce. Pa kaže Ibn Mas'ud, riječ je o vjerniku koji pogodi neka nedaća, on zna da je to od Allaha, bude zadovoljan i preda se tome, a Ibn Qayyim se nadovezuje pa kaže, zato srce ne može biti upućeno, ne može biti zadovoljno, ne može biti predano, osim za jakinom ubjeđenjem. Ne može biti zadovoljno, ne može biti predano svome gospodaru, osim sa ubjeđenjem. Zato je to tako i tekako potrebno. I brojne druge blagodati koje nalazimo kroz šerijatske tekstove, postojanost pred neprijateljima, vojstvo u vjeru. Vojstvo u vjeru se ne može postići diplomom, niti mnoštvom, niti prekonoći. Vojstvo u vjeru se postiže sa jakinom, sa ubjeđenjem, sa strpljenjem, kako Allah subhanahu wa ta'ala spomenu u suri Sežde. Ođa'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mi smo od njih birali imame, vođe, činili vođe koji se pokoravali našim naredbama nakon što su bili strpljivi i u naše ajete ubjeđeni. Dijelo koje bude učinjeno iz ubjeđenja daleko, daleko se više vrednuje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I ono dakle što slabi naše ubjeđenje jeste, kako sam ono prije spomenuo, vezivanje srca za nekoga drugog. Vezivanje srca za nekoga drugog. To slabi ubjeđenje, to slabi iman, tako je potpunost. Tako može čovjeka izvesti iz imana, da čovjek veže svoje srce za nekoga drugog. Kažu Selefu Sali, onaj koji veže svoje srce za nekoga drugog, taj neće osjetiti miris ubjeđenja, kamo da bude ubjeđen. Neće osjetiti rajhat ili jakin, a kamo dakle da bude ubjeđen da ima pri sebi jakina. I zasigurno dakle odazivanje šumama, smutnjama, sumnjama, takva osoba nikada neće biti ubjeđena. Onaj koji hoće da zavjeri malo ovdje, malo ondje, da vidim šta oni kažu, kako je ovaj govorio ovom, kako je ovaj izvratio njemu, takva osoba nikada neće naučiti nešto iz vjere i u to dakle biti ubjeđena. Zato je Selef naš preporučivao da čovjek koji traži šerijatsko znanje, koji hoće da ide ovim dređama, stepencama, da sjedi pred učenim samom 20 godina, da uči kod njega, pa onda kada postigne temelje u sule, onda ide dalje, a dograđuje svoje znanje. Dok mi malo ovdje, malo ondje, na kraju ništa ne postignemo.